Stvorili smo dobre uslove za otvaranje novih radnih mesta, promovisali Pirot kao dobru lokaciju za ulaganje, a potencijalnim investitorima nudili smo neophodnu podršku, što ćemo nastaviti i u narednom periodu, pojednostavljanjem procedura prilikom dobijanja dozvola i daljim jačanjem poverenja. Sa Tigar Tiresom pripremamo program za podsticaj lokalnih preduzetnika. Našim programom za rad u sektoru informacionih tehnologija želimo da budemo grad sa najboljim uslovima za rad u ovoj oblasti, na kojoj bazira budućnost. Naš cilj je da investitorima omogućimo da ulažu, da Piroćanci časno žive od svog rada i da ne brinu za budućnost svoje dece. Vladan Vasić, Koalicija za Pirot. Zaokružite broj 1.